Dobroveče, pratite Dnevnik. Ovo su vijesti dana. Održan sastanak predstavnika vlade Tuzlanskog kantona sa predstavnicima dva zdravstvena sindikata. Dogovoreni dalji koraci za rješavanje problema oko povećanja satnice zdravstvenih radnika. Mi ćemo tu sutra prenijeti vladu na sjednice vlade, najvjerovatnije ići ka formiranju pregovaračkog tima i onda dalje da idemo na sastanak. Dogovorili smo se da se ponovo nađemo u petak pa da vidimo dalje što možemo raditi. O porodiljskim naknadama, podršci održivom povratku Centru za autizam, za Dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona govori resorni kantonalni ministar Mirsad Mohamedbegović. Svečano otvorena, obnovljena, energetski efikasna osnovna škola Turija u Lukavcu. Ovdje su izvršeni radovi u vrijednosti od 131.000 maraka. Rađeno je na toplotnoj izolaciji i na nabavci novog kotla. U 48 kontrola na području Tuzle i Kalesije je zatečeno 12 radnika na crno. Predstavnici udruženja koja okupljaju preživjele žrtve zločina i genocida u Bosni i Hercegovini oštro osudili Milanovićevo negiranje genocida. Projekcija dokumentarnog filma Kapija 95 upriličena u Narodnom pozorištu Tuzla. Napravljen je u svrhu prije svega promovisanja potrebe procesuiranja optuženih za ratne zločine. Znamo da je u slučaju Tuzlanske kapije jedini optuženi Novak Đukić u ovom slučaju prebjegao u Srbiju. Sutra umjereno do pretežno oblačno vrijeme. O zahtjevima za povećanje satnice zdravstvenih radnika i mogućem generalnom štrajku danas su razgovarali predstavnici Nezavisnog sindikata zdravstva Tuzlanskog kantona, Kantonalnog sindikata doktora medicine i stomatologije i predstavnici vlade Tuzlanskog kantona. Rješenje za ove probleme još uvijek se traži. Danas su dogovoreni daljnji koraci. Zaključak sastanka je da će konačni zahtjevi zdravstvenih radnika sutra biti prezentovani na sjednici vlade, a novi sastanak zakazan je za petak. Radno tijelo vlade Tuzlanskog kantona danas je zvanično na sastanku obaviješteno o zahtjevima Nezavisnog sindikata zdravstva Tuzlanskog kantona i sindikata doktora medicine i stomatologije Tuzlanskog kantona. Mi ćemo tu sutra prenijeti vladu na sjednici vlade, najvjerovatnije ići ka formiranju pregovaračkog tima i onda dalje da idemo na sastanak. Dogovorili smo se da se ponovo nađemo u petak pa da vidimo dalje što možemo raditi. Kako je istakao Zijad Latifović, predsjednik Nezavisnog sindikata zdravstva Federacije Bosne i Hercegovine, prioritet sindikata je izmjena i dopuna kolektivnog ugovora, odnosno člana koji reguliše satnicu. Zahtjev sindikata je povećanje satnice sa 2,51 na 3 konvertibilne marke. Ono što smo mi najavili u ime našeg članstva ostaju, znači, naši zahtjevi vezani za otpočinjanje generalnog štrajka 19. ukoliko ne dođe do nekih promjena koje bi se mogle očekivati možda u petak. Svi uposlenici u zdravstvu na području Tuzlanskog kantona će i do petka svaki dan kao izraz protesta vezanih za niska primanja, odnosno ugrožavanje standarda, izlaziti na štrajk upozorenja za vrijeme pauze za svoj doček. Ministrica Čolić istakla je da trenutno ne može govoriti o tome koliko su realni zahtjevi sindikata, s obzirom da još uvijek nema konkretne podatke o kojoj sumi sredstava se radi. Moramo dobiti od Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona podatke koja je to visina sredstava, tek onda govoriti o tome koliko je to realno ili nerealno. Podsjetimo, sadašnji kolektivni ugovor za oblast zdravstva važi do 31. decembra ove godine. Isplate majkama porodiljama teku u planiranom dinamikom u našem kantonu. S obzirom na to da ogroman dio posla obavljaju centri za socijalni rad, provjerili smo imali poteškoća u primjeni zakona koji je omogućio novčanu pomoć porodiljama. Kako smo saznali, problema jeste bilo u početku, no oni su vremenom otklonjeni. Podsjećamo, vlada Tuzlanskog kantona je za ovu namjenu u budžetu predvidjela 26 milijuna maraka. Detalje ima Avdo Mešanović. Nakon stupanja na snagu izmjena i dopuna Zakona o socijalnoj zaštiti, zaštiti civilnih žrtava rata i zaštiti porodice sa djecom, centri za socijalni rad sa područja Tuzlanskog kantona krenuli su sa realizacijom novčanih pomoći za nezaposlene i zaposlene majke porodilje, koje ispunjavaju kriterijume za ostvarivanje takve vrste pomoći. Od početka 2022. godine Centar za socijalni rad Tuzla zaprimio je 1500 zahtjeva za isplatu naknada porodiljama. Od toga je završeno nekih 1100 rješenja. Kad se govori o poslu Centra za socijalni rad Tuzla koji je imao samom činjenicom kada je započela primjena ovog zakona, jeste bio davanje uputa građanima, prijem zahtjeva, obrada tih zahtjeva, donošenje rješenja i nakon toga, znači, formiranje spiskova za isplatu.
Kada se formiraju spiskovi za isplatu, oni se dostavljaju nadležnom ministarstvu koji je bio u obavezi da izvrši isplatu krajnjim korisnicima. I u Centru za socijalni rad u Gradačcu proces obrade zahtjeva za isplatu naknada protiče bez većih problema. Do sada je realizirano 400 zahtjeva koje su upućene resornom ministarstvu koje će izvršiti isplatu, kaže direktorica Amira Husein-Bašić. Izmjene zakona se konkretno odnosile u tri kategorije. Prva kategorija je bila jednokratna novčana pomoć za zaposlene i nezaposlene majke i porodilje. Zatim odnosi se znači na djecu rođenu od 1. aprila 2021. godine do 31. marta 2022. godine. Zatim novčane pomoći za nezaposlene majke porodilje u trajanju od godinu dana za djecu rođenu od 1. aprila ove godine i dodatne novčane pomoći za zaposlene majke porodilje za djecu rođenu od 1. aprila ove godine. Podsjećamo, vlada Tuzlanskog kantona je za realizaciju obezbeđivanja naknada porodiljama kao jedne od 18 navedenih mjera u ekspozeu premijera u budžetu Tuzlanskog kantona predvidjela 26 miliona konvertibilnih maraka. Porodiljske naknade, mjere podrške vlade kantona o održivom povratku i početku rada javne ustanove Centar za autizam Meho Sadiković Tuzla teme su kojima ćemo se baviti u nastavku. Gost dnevnika je ministar za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona Mirsad Muhamedbegović. Dobro vam večer, dobrodošli u dnevnik. Dobro večer vama i gledaocima televizije Tuzlanskog kantona. Ministre, evo jedna od socijalnih mjera vlade Tuzlanskog kantona jesu i porodiljske naknade. Kako teče ovaj proces, koliko je zahtjevan, koliko ste vi zadovoljni? Pa vidite, upravo ste kada kažete da je ovo jedna od najzahtjevnijih mjera iz ekspozea premijera Tuzlanskog kantona i ujedno jedna od najpopularnijih mjera skupštinske većine. Dakle, što se tiče same primjene ovog zakona, mi smo imali određene izmjene i dopune ovog zakona koje su naravno zahtijevale dodatno vrijeme u samoj primjeni. Imali se, ako se sjećate, prije toga izmjenu i dopunu vezano za majke porodilje koje studiraju, zatim majke porodilje koje su u srednjoj školi, a zatim imali smo isto tako izmjenu uredbe vlade i na kraju ovu izmjenu i dopunu vezano za jednokratnu novčanu pomoć. Dakle, sve je to zahtijevalo određeni period, tako da smo mi prvu isplatu krenuli sa 1. julom, jer dakle nismo mogli spomenuti razloga prije ni početi. I imali smo, evo krenut ćemo redom, dakle od jednokratne novčane pomoći za majke porodilje koje su obuhvaćene zakonom od 1.4.2021. do 1.4.2022. godine. Sa 1. julom, dakle, mi smo isplatili 1861, dakle za 1861 majku, odnosno 1.867.000 konvertibilnih maraka i danas smo, dakle, evo, novih 767 predali na isplatu. Kada saberemo te dvije cifre, to je, dakle, 2.637 majki je već ili na isplati ili, evo, isplaćeno. Dakle, ukupno planirane sredstava za te namjere, dakle za jednokratnu novčanu pomoć je bilo 3 miliona i 255 hiljada, dakle toliko je bilo majki 3 hiljade i 255. Kada oduzmemo tu cifru, ostane nam dakle još nekih 611 majki da završimo sa jednokratnom novčanom pomoći. Kada je u pitanju primjena zakona od 1.4.2022. godine, dakle stupanjem zakona na snagu, tu imamo određenih problema, evo, sa augustom mjesecom. Ja ću prije toga reći da smo isto tako za juli mjesec nismo imali tu vrstu problema, jer smo, hajde da kažemo, ušli u taj posao veoma bojažljivo, oprezno. Unos podataka je išao, hajde da kažem, malo sporije. Međutim, za juli mjesec smo isplatili nekih 260 majki, odnosno 603.000 konvertibilnih maraka. Kada smo pripremili dokumentaciju za 25. august, dakle za isplatu, počelo se pojavljivati nepotpuna dokumentacija. I to je jedan od ključnih problema zastoja koji je sada evidentan. Naravno, tu majke porodilje nisu dovoljno očigledno obaviještene što sve trebaju dostaviti. Pazite, mi sada ne možemo ulaziti u to da li neko vrši manipulaciju ili ne. Ja vam govorim ono što jeste. Dakle, mi smo prilikom unosa podataka u bazu, takozvanu SOTAK program, nemoguće unijeti nepotpunu dokumentaciju kada je tamo jasno predviđeno zakonom šta treba da se unese. Naravno, to zahtijeva dodatno vrijeme i onda za dopunu
mora se sačekati period kada se dopuni dokumentacija i onda se to uredno preda u Ministarstvo za financije za naplatu. Dakle, nema nikakve, ajde da kažemo, dileme oko toga da neko vrši određenu manipulaciju ili da neko opstruira to. Jednostavno, to je nekakav, ajde da kažemo, tehnički problem koji smo morali evo da prevaziđemo. Nadam se da ono buduće neće biti. Ono što je bitno još istaći, dakle, da je ovaj zakon zaista u povoju, da moramo biti svi strpljivi da on, ajde da kažemo, kako treba zaživi. I možda još bitnije ono što treba istaći jeste da i za narednu godinu vlada Tuzlanskog kantona pripremila isti iznos, odnosno 26 miliona konvertibilnih maraka. Dakle, ovo otklanja sve dileme da neko želi od strane vlade ili ministarstva učiniti bilo koji vid manipulacije. Jasno. Vlada je dala također saglasnost na odluku ministarstva kojim vi rukovodite o izboru korisnika grant sredstava za održivi povratak. Kakav je ovo proces, koliko se izdvaja? Mi smo u aprilu mjesecu, čini mi se, raspisali javni oglas za dodjelu grant sredstava. Dakle, tu se radi o programu održivog povratka, gdje povratnici mogu ostvariti donaciju u vidu mehanizacije poljoprivrednih mašina, sitne i krupne stoke, zatim mašina i uređaja za obrtničku djelatnost, plastenika i tako dalje. Na taj oglas se prijavilo 374 povratnika. Od toga je 290 bilo ispravnih i neki, naravno, prijave su bile nepotpune, neke su bile neblagovremene, a neke su morale biti skinute sa liste iz razloga što su prethodno dobijali donaciju. Što se tiče omjera dodijeljenih sredstava po entitetima, odnosno Tuzlanski kanton je dobio nekih 96 donacija, a Republika Srpska, odnosno entitet Republika Srpska je dobila 122. Ukupna sredstva koja su podijeljena, odnosno koja će u ponedjeljak, čini mi se, imamo termin za potpisivanje ugovora je nekih 920.000 konvertibilnih maraka. Evo, kada ste već spomenuli Republiku Srpsku, prema vašim saznanjima, koji su to najveći problemi sa kojima se povratnici u ovom entitetu susreću? Ovdje bih voljela također da spomenemo i da imate sporazum sa Federalnim ministarstvom za raseljene osobe i izbjeglice. Također, i to je dokaz dobre volje Tuzlanskog kantona prema Podrinju. Naravno, vidite, problemi povratnika su zaista veliki i onaj ko nije boravio tamo, nije vidio, teško to možete opisati. Ono što smatram da je zaista krucijalno i što moramo u budući, ne samo kao kantonalna vlada ili kantonalni nivo vlasti, pokušati riješiti, jeste povećati finansijska sredstva kako Tuzlanski kanton, tako i ostali nivovi vlasti u Bosni i Hercegovini. Obično su to problemi koji se tiču ekonomsko-socijalnog statusa i ono što je najbitnije, ta egzistencijalna pitanja zapošljavanja i samozapošljavanja. Dakle, to poteže jedan, ajde da kažemo, drugačiji pristup, traži povećanje finansijskih sredstava i evo, i nadam se da smo ovim primjerom sa sklapanjem ugovora sa Federalnim ministarstvom raseljenih lica pokušali i da na taj način utičemo na kreiranje te povratničke politike, odnosno da sve velike projekte koje mi naravno sa svojim skromnim budžetom ne možemo realizovati, one su nam izašli u susret i zajednički, dakle, realizovali smo puno toga što je zaista bilo prioritet. U kom pravcu ide povratak u Tuzlanski kanton? Kako ocjenjujete povratak na ovo područje? Pazite, povratak uopće u Bosni i Hercegovini, mogu reći slobodno da je ide kontinuirano, ali veoma sporo. Naravno, traje i dalje, u nekim područjima to i stagnira. Međutim, ono što je bitno istaći jeste da Tuzlanski kanton zasigurno ima najveći broj povratnika i raseljenih lica i mi smo u tom kontekstu, dakle u tom smislu, predvidjeli nekoliko programa kojim pokušavamo pomoći tu populaciju. To su obično programe, ovo malo prije što sam govorio, program hitnih intervencija, odnosno program održivog povratka, zatim imamo sufinansiranje električne energije za raseljena lica po kolektivnim centrima, isto tako nabavka ogrjeva za i ajde da kažemo uglja za lica koja su smještena u kolektivnim centrima, zatim finansiranje i ukop dženazu ljudima koji su u stanju socijalne potrebe i imamo isto tako sufinansiranje zdravstvenog osiguranja.
Ministre, evo vrlo važan iskorak, odnosno koji Tuzlanski kanton već godinama pokušava napraviti kada je u pitanju tretman djece i osoba u autističnom spektru, jeste i osnivanje centra za autizam. Dokle se došlo, evo znamo da je ustanova dobila i vršioca dužnosti direktora, ali evo, dokle je stigao ovaj proces? Pazite, ja zaista moram misleći da je centar za autizam Jeo Sadković Tuzla jedan jedinstven primjer u Bosni i Hercegovini, ali isto tako jedan jedinstven primjer i način kako svu ostalu populaciju sa posebnim potrebama treba rješavati. Dakle, sistemski rješavati i ostalu populaciju. Ono što ja znam što se tiče Centra za autizam, mi smo na vladi skoro donijeli pravna i normativna akta i ubrzano, dakle, imenovani privremeni upravni odbor i VD, odnosno vršilac dužnosti direktora, ubrzano rade na izradi pravila i sistematizacije, tako da već za naredni mjesec planiramo primiti prve uposlenike. Ono što još možda bitno istaći jeste da je završena i sva tenderska dokumentacija za nabavku opreme, odnosno vozila za centar. To su posebno vozilo koje zahtijeva, naravno, prilagođeno toj vrsti populacije i određena vrsta opreme koja je neophodna za centar. Zaista mi se trudimo, znam da traje malo duže, ulažemo maksimalno napore da to što prije zaživi, ali zaista moramo radi djece, radi te populacije koja zaista zaslužuju najbolje uslove, jednostavno uslove za dostojan i normalan život. Kako oni, tako i njihovi roditelji. Istog razloga, kažem vam, traje malo duže, ali evo, trudimo se, dajemo maksimalne napore, ulažemo da to što prije počne. I posebno moram istaći da smo, što se tiče finansijske konstrukcije za Centar za autizam, i to završili. Dakle, postoje te pravne i tehničke uslove koje zakon predvidio i koje mi moramo zaista poštovati. Svakako. Ministre, hvala lijepo na informacijama. Hvala sretno vam u daljem radu. Hvala vam. Inspektori Porezne uprave Federacije Bosne i Hercegovine kantonalnog poreznog ureda Tuzla nastavljaju sa inspekcijskim kontrolama. Kontrole su izvršene na području Tuzle i Kalesije. Otkriveno je 12 neprijavljenih radnika, 14 obveznika koji nisu evidentirali promet putem fiskalnog uređaja i jedan objekat koji je obavljao djelatnost bez odobrenja za rad nadležnog organa. Izdato je 39 prekršajnih naloga. Ukupne izrečene novčane kazne su u iznosu od oko 80.000 maraka. Uprava će nastaviti kontrole i u buduće, a pozivaju i građane da prijave sve nezakonitosti. Poslodavci u Federaciji Bosne i Hercegovine imaju roka, a prema uredbi vlade da do kraja godine, ukoliko su u mogućnosti, isplate po 1080 maraka pomoći radnicima kao odgovor na inflaciju. Fadil Novalić, premijer Federacije Bosne i Hercegovine, rekao je da isplate vrše i realni i javni sektor. Isplaćuju i jedni i drugi, a s tim što realni sektor ne može sada isplatiti, nego će skupiti do kraja godine taj iznos i isplatiti radnicima, zato što isplata mora biti jednokratna i jednaka za sve. Realni sektor će gotovo sav isplatiti, osim koji je u gubitku, ali to ne mogu uraditi sad. Mnoge firme mogu, zdrave su, znamo mnoge koje su isplatile, ali znamo kroz udruženje poslodavaca da skupljaju novac, jel, da bi na kraju u decembru ili u novembru isplatili odjednom. Jeste li sigurni da će sve firme to odraditi, s obzirom da imamo informaciju da neke firme uopće ne razmišljaju? Gledajte, 23.500 firmi u Bosni i Hercegovini, sasvim sigurno će biti procenat koji to neće ili koji to ne može. Ja bih rekao prije ne može, budući da su radnici, da kažem, ili općenito uposlenici, nedostaju u ovom momentu. Znači, oni su sigurno vrijedni, pažnje, vrijedni svakom poslodavcu i svi koji budu mogli ekonomski isplatiti, on će sigurno isplatiti, zato što nedostaje radne snage. Tuzlanski kanton je bogatiji za još jednu pametnu školu. Osnovna škola Turija u Lukavcu, koja je danas svečano otvorena, 11. je pametna škola u našem kantonu, a rezultat je realizacije projekta koji podrazumijeva energetsku obnovu. Sve je dio Interreg IPA prekograničnog projekta Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Crna Gora 2014. 2020. godina.
Svečano je danas u lukavačkom naselju Turija gdje je otvorena nova pametna škola. Dio je ovo projekta pametne škole koja podrazumijeva energetsku obnovu, odnosno utopljavanje te zamjenu peći na fosilna goriva pećima na biomasu. Na objektu je postavljena termoizolacija na vanjske zidove objekta i novi toplotni kotao na pelet. Postavljanje toplotne izolacije na preko 1500 kvadratnih metara površine zidova samo je jedna od urađenih aktivnosti. Zamijenjen je sistem grijanja, instaliran je kotao na pelet snage 200 kW. Što se tiče vrijednosti radova, ona je negdje oko 131.000 konvertibilnih maraka. Ono što je bitno reći jeste da su bila angažovana lokalna preduzeća za provođenje ovih mjera, tako da je ostvaren radni angažman od 80 čovjek mjeseci ili ako bi to preveli, kao da je 7 ljudi radilo puno radno vrijeme godinu dana. U realizaciju projekta pametne škole uključena je vlada Tuzlanskog kantona koja sufinansira projekt te grad Lukavac. Energijska obnova školskih objekata višestrukog je značaja za obrazovni sistem, nastavnike, ali i za oko 180 učenika osnovne škole Turija. Obrazovanje, odnosno edukacija i učenika i zaposlenih o važnosti energijske efikasnosti, o važnosti zaštite okoline i o važnosti na koji način da mi pristupamo. Ovdje je bilo organizirano jedno takmičenje za učenike, te su bile obezbeđene i nagrade za dvije najuspješnije škole. I ovo je pravi put kako da rješavamo energijsku efikasnost u našim školama. Jedno je da ulažemo i da rekonstruiramo objekte, a drugi je da obrazujemo naše učenike i naše zaposlenike i to je put kojim trebamo ići. Vlada Tuzlanskog kantona sufinansira zajedno s Evropskom unijom ovaj program. Značaja ulaganja u obrazovanje svjesni su i u gradskoj upravi Lukavca. Ulaganjem u obrazovanje, odnosno generalno ulaganje projekata i generalno ulaganje u sektor obrazovanja nikako se ne može pogriješiti. Ja se nadam da će i u buduće biti ovakvih projekata i da će gradska uprava i naravno svi akteri koji se bave sektorom obrazovanja učestvati u ovakvim projektima i da se nastavi jedan pozitivan trend na području grada Lukavac kad je u pitanju sektor obrazovanja. Projektom Pametne škole 2 planirano je utopljavanje i termoizolacija na ukupno 18 škola u Tuzlanskom kantonu. Radovi na 11 školskih objekata su završeni, a na preostalih 7 privode se kraju, kažu u CRP-u. Dobrim upravljanjem projektom i dobrom kontrolom troškova i što se tiče vlade Tuzlanskog kantona, dakle njihovog tima, a i tima CRP-a, stvorene su budžetske rezerve. Tako da nam je stvoren prostor da imamo intervencije na dodatne dvije škole. Što se tiče ove prekogranične saradnje, dakle to je nastavak jako uspješne saradnje Brodsko-posavske županije iz Hrvatske, Tuzlanskog kantona i Centra za razvoj i podršku kao vodećeg partnera. U Hrvatskoj aktivnosti se odvijaju na postavljanju fotonaponskih sistema za proizvodnju električne energije i u Hrvatskoj će biti 15 škola obezbeđeno, dakle, sa ovim fotonaponskim sistemima. Do sada je investirano u infrastrukturne radove, negdje oko 1.300.000 maraka. Međutim, do kraja projekta vjerujemo da će taj iznos biti preko 1,5 milijuna. Obnovljenu školu svečano su otvorili kantonalni ministar za obrazovanje i nauku Ahmed Merović i Edin Zahirović, direktor Centra za razvoj i podršku iz Tuzle. Implementirane mjere energijske efikasnosti rezultirat će finansijskim, energijskim i ekološkim uštedama, kao i povećanjem komfora za učenike i uposlenike škole. Narodna skupština Republike Srpske nije podržala vitalni entitetski interes kojeg je član predsjedništva Milorad Dodik pokrenuo na davanje agremana za novog ambasadora Njemačke u Bosni i Hercegovini. Glasanju nisu prisustvovali poslanici opozicije, te nije postojala potrebna dvotrećinska većina za usvajanje entitetskog veta predloženog od člana predsjedništva Milorada Dodika. Podršku Dodikovom vetu su dali poslanici vladajuće koalicije. Ne želimo da podržimo politiku izolacije i zatvaranja Republike Srpske, jer ovakav zakazivanje ove sjednice je u suštini nastavak dalje politike i štetnih poteza koji se vrše prema Republici Srpskoj. Ja ću poštovati odluku Narodne skupštine. Očigledno je da ne postoji
potpuna podrška ovog parlamenta koja je propisana za tako nešto. I ja samo hoću da kažem, ovo nije moj poraz, to je vaša odluka, nije moja. Ovako ponašanje gospodina Dodika možemo samo posmatrati u svijetu dolazećih općih izbora, jednostavno populistički za jednokratne neke predizborne poene, međutim mislim da je ušao u prostor gdje se više ni on ne snalazi, jer previše je ovo bilo poruka da je ovo država neuređena, da je nemoguća, da ne funkcioniše. Međutim, činjenica je da je to rezultat nerada, ili kada je radio da blokira institucije Bosne i Hercegovine. Povodom posljednjeg necivilizovanog ispada predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića, kada je na sastanku predsjednika zemalja Zapadnog Balkana u Sloveniji negirao genocid u Srebrenici, oglasili su se iz Udruženja žrtava i svjedoka genocida i Udruženja i pokreta Majke Enklava Srebrenica i ŽEP-a. Evo što su poručili. Čovjek o kojem ne treba puno komentarisati, samo treba mu zaželiti da mu dragi Allah da bolju pamet i da prestane vrijeđati majke. U 21. vijeku dozvolite sebi i svoje dostojanstvo pogaziti kao čovjek, staviti se u laticu onih koji su da Bog sačuva. Ja mislim da je to govori više o njemu nego o samom onome što on kaže. Ono što su i majke odlučile i što ćemo mi podržati jeste da je gospodinu Milanoviću nije dobro došao u Srebrenicu, bilo na obilježavanje, bilo na bilo koji drugi način, ali isto tako ćemo u narednom periodu upoznati sve čelnike država Europske unije, s obzirom da su i oni pohodili, odnosno bili u Srebrenici, prilikom komemoracije i dženaze, i pitati da li su i oni možda promijenili mišljenje, ukoliko nisu, da se jednostavno očituju o izjavi Milanovića i njegovom stavu, odnosno njegovom sadašnjem stavu negiranja genocida u Srebrenici. Projekcija dokumentarnog filma Kapija 95. upriličena je danas u Narodnom pozorištu u Tuzli. Film je nastao u produkciji Memorialnog centra Srebrenica, Centra za postkonfliktna istraživanja i Britanske producentske kuće. Projekciju filma organizovali su grad Tuzla i Koordinacioni savjet predstavnika roditelja mladih poginulih na Kapiji 25.5.1995. u saradnji sa Centrom za postkonfliktna istraživanja. Došao u Srebrenicu, primjer za komandira, ako smijem to reći, primjer za komandira. Ja sam kad došao da branim Bosnu. Grad Tuzla i Koordinacioni savjet predstavnika roditelja mladih poginulih na Kapiji je 25. maja 1995. godine u saradnji sa Centrom za postkonfliktna istraživanja organizovali su projekciju dokumentarnog filma Kapija 95 u Narodnom pozorištu Tuzla. Film je nastao u produkciji Memorialnog centra Srebrenica, Centra za postkonfliktna istraživanja i Britanske producentske kuće Pinch Media. Producent filma je Velma Šarić, koja je kazala da je ovaj film potreba koja pokazuje važnost procesuiranja ratnih zločina. Znamo da je u slučaju Tuzlanske kapije jedini optuženi Novak Đukić u ovom slučaju prebjegao u Srbiju i da se još uvijek čeka njegovo izručenje. Pored toga, želja nam je bila portretirati herojsku borbu prije svega doktora, heroja u bijelom i medicinskog osoblja na Kliničkom univerzitetu u Tuzli, koji su 25. maja zaista pokazali jednu veliku profesionalnost i spremnost da pomognu poginulim i ranjenim. Kad će ta više istina zaista izaći na video? Zato trebaju filmovi, trebaju zapisi, treba pisati o tome. Ja lično imam dnevnik od početka rata do tragedije, a poslije tragedije nastavila sam pisati. Negiranje genocida jeste najava novog zločina. Onaj ko to negira, on se sprema za novi zločin. To se drugačije ne može tumačiti. Zato moramo se boriti istinom protiv tog negiranja, protiv te laži i istrajavanjem na istini. To moramo raditi iz pijeteta prema žrtvama i kako nam se to ne bi ponovilo. Dokumentarni film Kapija 95 posvećen je ubijenoj mladosti 25. maja 1995. godine. Tog dana na Tuzlanskoj kapiji je stradala 71 mlada osoba, a 140 njih je povrijeđeno.
Prosjek godina starosti bio je 23. Za zločin na Kapiji osuđen je Novak Đukić pred sudom Bosne i Hercegovine na 20 godina zatvora. Zbog blaže primjene zakona i njegovog slabijeg zdravstvenog stanja, 2014. je pušten je sa izdržavanja kazne, što je on iskoristio za bijeg u Srbiju. Za Đukićem je raspisana Interpolova potjernica, a Bosna i Hercegovina je zatražila da Srbija preuzme obavezu izvršenja presude. Do dana današnjeg to se nije dogodilo. U nastavku dnevnika, kompleks Muška voda Kladanj primio korisnike Centra za djecu sa višestrukim smetnjama Korac i Nade Tuzla. Projekcija dokumentarnog filma Kapija 95 upriličena u Narodnom pozorištu Tuzla. Napravljen je u svrhu prije svega promovisanja potrebe procesuiranja optuženih za ratne zločine. Znamo da je u slučaju Tuzlanske kapije jedini optuženi Novak Đukić u ovom slučaju prebjegao u Srbiju. Sutra umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona i investicijska fondacija Impact objavili su javni poziv za učešće u Impact inkubatoru poslovnih ideja Tuzlanskog kantona, općina Kladanj. Poziv je objavljen u okviru sveobuhvatnog programa podrške razvoju poduzetništva mladih, kojeg provode Ministarstvo za kulturu, sport i mlade, investicijska fondacija Impact, služba za zapošljavanje te lokalne zajednice Tuzla, Gračanica, Lukavac, Banović i Čelić, Doboj, Istok, Kalesija, Kladanj, Teoča i Sapna. Radi se o sveobuhvatnom programu podrške kako osnivanju novih, tako i podršci postojećim biznisima koji su registrovani u posljednjih godinu dana od strane mladih na području Tuzlanskog kantona. Program obuhvata poduzetničku obuku u trajanju od 6 dana u periodu od maksimalno 2 mjeseca fokusirana na razvoj poslovnog plana i poslovnog modela te jačanje preduzetničkih vještina, prilikom čega učesnici obuke imaju kontinuiranu stručnu i mentorsku podršku trenera u izradi zadataka i finalnoj izradi poslovnog plana i poslovnog modela, pripremu i realizaciju prezentacije poslovnih ideja pred stručnom komisijom za ocjenu poslovnih planova i poslovnih modela, dodjelu bespovratne financijske podrške u iznosu do 5.000 konvertibilnih maraka za najbolje pozitivno ocijenjene poslovne ideje te stručnu i mentorsku podršku u daljem rastu i razvoju biznisa u skladu sa procijenjenim potrebama. 23. septembra ove godine u 10 sati u sali za sjednice općinskog vijeća Kladanj organizirat će se prezentacija programa Impact inkubator poslovnih ideja, te se ovim putem pozivaju svi zainteresovani građani općine da prisustvuju radionici, odnosno prezentaciji. U nastavku dnevnika ćemo do Gradačca. Tamo je održana sjednica gradskog vijeća. Na obimnom dnevnom redu između ostaloga našao se i izvještaj o izvršenju budžeta za prvih 6 mjeseci ove godine. Danas je u sali za sjednice sportske dvorane u Gradačcu održana 18. redovna sjednica gradskog vijeća grada Gradačac sa početkom u 9 sati. Dnevni red je usvojen, a na istom su se našle 32 tačke. Od onoga što bih mogao izdvojiti, što je ovako najznačajnije, što je u ovoj prvoj polovici rada gradskog vijeća usvojeno, a to je nacrt statuta grada Gradačac, to je najznačajniji dokument jednog grada. Nacrt statuta grada Gradača se sada upućuje u javnu raspravu, pa pozivam sve građane grada Gradača da se uključe kako bi dali svoje prijedloge, mišljenje, stavove, kako bi imali jedan kvalitetan, sveobuhvatan statut grada za naredni period. Na dnevnom redu prezentiran je izvještaj o izvršenju budžeta grada Gradačac za period od 1. januara do 30. juna 2022. godine. Usvojen je i prijedlog dokumenta okvirnog budžeta grada Gradačac za period 2023-2025. godina. Ukupni prihodi u prvih 6 mjeseci negdje nešto više od 9,5 miliona konvertibilnih maraka, što je oko 48% u odnosu na usvojeni budžet, a da je u istom periodu negdje oko 7,2 miliona konvertibilnih maraka
izdataka ostvareno. Dakle, u prvih šest mjeseci imamo suficit u gradskom budžetu od oko 2,3 miliona konvertibilnih maraka i ukoliko se ovakva tendencija punjenja budžeta nastavi u narednom periodu, to će biti jedna s te strane, ajde da kažem, budžetske strane, pozitivna godina za grad Gradačac. Bilo je mnogo interesantnih tačaka, odluka o sanitarnom minimumu, odluka o bezbjednosti saobraćaja povučena, eto, nisu bili zadovoljni sa tom odlukom, a imamo evo, i bila je odluka o izvršenju, o budžetu, o okvirnom budžetu, zatim imamo jednu par informacija, među kojima bi ja svakako istakao informaciju o sportu na području grada Gradačca, koja će biti evo, vrlo interesantna za nas vijećnike, zato što je Gradačački jedini prvo premijer ligaš rukometni klub u ovom momentu pred izlaskom iz lige, to jest iz premijer lige. Razmatrana je i usvojena odluka o dodjeli gradskih priznanja. Nacrt odluke o komunalnom redu i sanitarnom minimumu usvojen je kao značajna odluka za grad Gradačac, te isti ide dalje na javnu raspravu. Danas je u kompleksu Muška voda Kladanj organizovan izlet za korisnike Centra za djecu sa višestrukim smetnjama Koraci Nade Tuzla. Za preko stotinu mališana bila je ovo prilika da provedu dan u prirodi, da se druže i razmijenjuju iskustva. Izlet je organizovan uz pomoć općine Kladanj i kompleksa Muška voda. U cilju poboljšanja socijalne interakcije Centar za djecu sa višestrukim smetnjama Koraci Nade Tuzla svake godine organizuje za svoje korisnike izlet u prirodi. Na ovaj način djeci je pružena prilika da se druže, upoznaju sa drugima i da razmenjuju iskustva, kaže Selma Peštalić, program menadžer Centra za djecu sa višestrukim smetnjama Koraci Nade. Dobili smo danas priliku da dođemo u ovaj lijepi kompleks Muške vode, da zajedno sa djecom provedemo ovaj jedan sunčan lijep dan. Hvala Bogu i vrijeme nas je poslužilo i evo svi smo tu, došli smo sa dva velika autobusa iz Tuzle i jedan autobus iz našeg odjeljenja za djecu za ranu rehabilitaciju iz Gradačca. Djeci jako puno ovo znači. Oni su nažalost često u situaciji da se samo druže po medicinskim ustanovama, po školama, jako rijetko imaju priliku da se druže. Tako da oni jako puno vole ova druženja, ali i njihovi roditelji. Ja sam majka djevojčice s poteškoćama i kao je korisnik Centra Koraci Nade. Mi smo Kladnju, ali idemo tri puta sedmično u Tuzlu, znači već 15 godina. Podršku imamo, vjerujte, od cijele opštine komplet, znači sve mjesne zajednice, svi nema ko se nije uključio da pomogne. Znači da ova djeca koja su došla iz Tuzle, tri autobusa i je došlo, da niko ništa ne plati, da sve dobiju ovdje. Oni nisu znali, smo to njima faktički koji iznenađenja napravili i evo i oni su oduševljeni, znači i uživaju svemu, nadam se. A da bi izlet prošao dobro, pobrinula se i opština Kladanj. Načelnik Jusuf Čavkunović kaže da već nekoliko godina podržavaju ovakve i slične aktivnosti. Općina Kladanj će i u narednom periodu nastaviti da pomogne ovakva udruženja. Koraci Nade su zaista jedno respektabilno udruženje. Grupacija koju okupljaju zaslužuje posebnu pažnju. I evo, čestitka svim organizatorima i roditeljima koji su danas ovdje na području Muške vode. Želim im da provedu lijep dan, da uživaju i uvijek ćemo se odazvati na ovakve pozive. Svoj doprinos u organizaciji izleta dao je i kompleks Muška voda. Zadovoljstvo mi je da mogu ovako nešto da priuštim ovoj generaciji, ovom mladom naraštaju. Znači, pored niza nekakvi pozitivni aktivnosti, radnji, ishoda u svemu ovome, posebno me čini sretnim i zadovoljni da ovoj djeci kojoj je zaista potrebna pomoć, kojima je potreban jedan ovakav ambijent u kojem će da se lijepo osjećaju, ugodno da se osjećaju, da uživaju. Presretan sam da sam ja to njima upriličio i evo dao nekakav doprinos njihove radosti, njihove sreći i zadovoljstva. Centar za djecu sa višestrukim smetnjama Koraci Nade Tuzla ove godine puni 28 godina postojanja i rada. Centar okuplja djecu različitih uzrasta i različitih vidova stepena onesposobljenosti sa područja cijelog Tuzlanskog kantona. Toliko u Dnevniku, hvala za pažnju i ugodno večer.